Obilježavamo 32. godišnjicu od Na današnji dan prije 32 godine na lokalitetu Uborak i na Sutini streljano je 114 nedužnih građana Mostara, bošnjačke i hrvatske nacionalnosti. Po naređenju komande 10. brigade tadašnje, kojom je komandovao u to vrijeme Dragan Malijević sa svojim saradnicima Tomislavom Pušarom i ostalim oficirima koji su preuzeli komandu brigade od Jugoslovenske narodne armije. 12 osumnjičenih za zločin na Uborku i Sutini više nisu među živima. Imamo situaciju da nam, evo, proteklih godina umiru i svjedoci, međutim, mi smo tu da svake godine obilježavamo godišnjicu, da se kulturom sjećanja sjetimo svih nedužnih žrtava u gradu Mostaru koji su ubijeni tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu i naravno da vršimo na neki način inicijativu i sugestije prema tužilaštvu Bosne i Hercegovine da se konačno pred lice pravde izvedu najodgovorniji za ove zločine. Ovom prilikom ću vam kazati da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine, evo napokon, nakon 30 godina, se aktivno uhvatilo u koštac bavljenjem predmeta zločina na Uborku i Sutini i iskreno se nadam da ćemo u skorom periodu doći do optužnice za ove zločine.